Sjedinjene države su predane da doniraju 580 miliona doza zemljama u svijetu, ali su do sada poslale samo polovinu od 80 miliona doza koje su nastojale raspodijeliti do kraja juna. Glasnogovornica Bijele kuće je za Glas Amerike rekla da postoje veliki izazovi. Ponekad se moramo probijati kroz pravne i regulatorne prepreke. Postoje problemi vezani za materijale potrebne za distribuciju tih vakcina, kao i problemi sa transportom i sistemom za hlađenje koji je potreban. Primijetili smo da, iako smo izdvojili sve te doze za slanje, dio problema je u tome da zemlje moraju biti spremne da ih prime. Izazov počinje sa utvrđivanjem odgovarajuće vakcine. Većina dostupnih doza u Sjedinjenim državama su vakcine Pfizer i Moderna koje zahtijevaju ultrahladne uvjete skladištenja koje nemaju sve zemlje. Kada se dopreme, moramo znati koji je rok isteka na isporuci koju šaljemo. Moramo znati da li na nivou zemlje postoji regulativna autorizacija za tu konkretnu vakcinu i za uvoz te određene zalihe. I to je samo početak. Nakon toga moramo osigurati da vakcine mogu imati hladno skladištenje sve do posljednjeg kilometra, da je radna snaga spremna, da su osobe koje daju vakcine istrenirane i spremne. Zemlje koje dobijaju donacije moraju također koordinirati različite vakcine koje dobijaju iz različitih izvora, uključujući program COVAX, Kinu i Rusiju, što zahtjeva dosta planiranja i kompliciran menadžment lanca zaliha. Ne bi trebalo biti iznenađenje da je slanje vakcina komplicirano iz logističke perspektive. Mi u tome zaostajemo. Trebali smo na tome raditi prije 6 mjeseci. A tu je i činjenica da većina doza vakcina jednostavno ide bogatim zemljama. Do kraja ove sedmice ćemo dostići cifru od 160 miliona u potpunosti vakcinisanih Amerikanaca. Uspostavili smo u Sjedinjenim državama i G7 i drugim zemljama EU globalne zalihe kako bi se okončala pandemija, ali do sada ne dijelimo ni blizu onome što je potrebno da se postigne imunitet krda, a što je potrebno da svi budemo sigurni. Sjedinjene države su Bosni i Hercegovini donirale 500.000 doza Pfizer vakcina koji bi trebale stići krajem jula.